Iako je već 7. juni, u pojedinim opštinama još se čeka na isplatu aprilskih invalidnina putem Pošta Srpske, tvrde u Odboru ratnih vojnih invalida. Sramota je jedne države da ratni vojni invalidi i porodice poginulih budu na zadnjem mjestu isplate iz budžeta zajedno sa socijalom, dok su plate budžetskim korisnicima redovne. Strpljenja smo imali i previše, više ne, poručili su iz ovog odbora. Sad nećemo čekati toliko, znači odmah 16. to smo najavili, okupit ćemo se svi ovako. Pred vladom, znači, nećemo ići nikakve parkove jer tu je vlada, direktno prozivamo, znači, i ministarstvo financija i naše ministarstvo i kompletnu vladu. Znači, po prioritetu ministarstva financija znamo da su penzije, do sad su bile invalidnine od 10. do 15. Znači, tražimo da i dalje taj prioritet se poštuje i da ministarstvo financija prvo mora nas isplatiti, pa onda sve ostale budžetske korisnice. Mi najavljujemo, dakle, 16. da ćemo pred ministarstvo i da se nećemo sigurno izlaziti iz ministarstva dok ne budu invalide. Ako bude trebalo svaki mjesec, mi ćemo tako svaki mjesec dok jednom vlada ne shvati da su ipak porodice koje su izgubile svoje najmilije, on stvarao Republike Srpske i da su on stvorili Republiku Srpsku. Odbor porodica poginulih nastavit će da insistira i na tome da se poveća osnovica za obračun porodičnih i ličnih invalidnina. I uputio već jedan zahtjev, a to je bilo sa 4. sjednice odbora porodica poginulih boraca, gdje smo tražili od ministra, kada je bilo u maju mjesec poskupljenje električne energije, mi smo rekli i stava smo toga i dalje ćemo insistirati koliko je god poskupila električna energija u tom procentu da i se poveća osnovica za obračun porodičnih i ličnih invalidnina. Ali u situaciji kada vlada nije u stanju da isplati invalidnine u ovom iznosu, teško je zaočekivati bilo kakvo povećanje. Napominjući da se naredne godine obilježava 25 godina postojanja Srpske, u odboru porodica poginulih boraca kažu da je sramota što nemaju gdje položiti vijence za poginule borce Vojske Republike Srpske, koji su život dali za Srpsku i zaslužili da imaju svoje centralno spomen obilježje.